Poštovani gledalci, dobro veče, vreme je za prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Kada govorimo o minulom vikendu, bogat sportski vikend je zaista za nama, govorimo o sportu u večerašnjoj emisiji. Takođe, ono što je obeležilo vikend jeste da je još 7,5 km autoputa pušteno u saobraćaj na koridoru 10. Danas su u Pirotu održane dve tribine, jedna posvećena zdravstvu, druga posvećena javnoj potrošnji, odnosno korupciji. Takođe, govorimo i o drugim aktuelnim temama. I sada da se na kratko ponovo vratimo na sport, da bi najavili naše goste u večerašnjoj emisiji. To su džudisti Džudo kluba Pirot koji su osvojili 6 medalja na Medijana kupu koji je minulog vikenda održan u Nišu. O svemu tome do 19 sati. Ovo su Vesti dana. Otvoreno za saobraćaj još 7,5 km autoputa na koridoru 10. Tribina o nacrtu zakona o zdravstvenoj zaštiti u Pirotskoj bolnici. Okrugli sto o javnoj potrošnji u Srbiji. Ja imam svoju apoteku. Penu. Krenite sigurni, bezbrižni na zimovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Popusti traju do kraja februara. Besplatan poziv za više informacija 0800 386 286. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Ja imam svoju apoteku. Penu. Na istočnom kraku koridora 10 otvoreno je za saobraćaj još 7,5 km autoputa u punom profilu, od čega je 5,5 km kod Pirota i 2 km u blizini Dimitrovgrada. U saobraćaj je puštena novoizgrađena deonica između Staničenja i Pirota, kao i deo autoputa u zoni Kosine Gradinje na obilaznici oko Dimitrovgrada. Izvođač radova na izgradnji obe deonice je grčka kompanija Aktor. Do sada su na istočnom kraku koridora 10 puštene u saobraćaj deonice Crvena reka Čiflik i Čiflik Staničenje u dužini od 25,2 km, kao i deonica Sarlah, Pirot Istok, Pirot Dimitrovgrad i obilaznica oko Dimitrovgrada u dužini od 30,5 km. Preostalo je da se tokom ove godine završi deonica Bancarevo-Crvena reka od 12,3 km, sa kojom će se ujedno pustiti i završena deonica Prosek Bancarevo od 9,4 km. Treba da se završi ove godine i deonica Staničenje Sarlah u dužini od 3,2 km i opremanje tunela Bancarevo, Sopot i Sarlah. Voda iz gradskog vodovoda u Babušnici nije ispravna za piće, to pokazuju analize Zavoda za javno zdravlje Pirota, prenosi infoservis Doma kulture Babušnica. U obaveštenju koje je Zavod uputio babušničkom komunalcu navodi se da je povećana mutnoća vode i da voda ne odgovara pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Povećanu mutnoću u vodi pokazali su i uzorci koji su uzeti danas. Preporuka Zavoda je da se voda do daljnjeg ne koristi za piće u Babušnici. Građanima ove opštine se preporučuje da do dobijanja ispravnih rezultata vodom za piće se snabdevaju iz cisterni sa ispravnom vodom ili da nabavljaju flaširanu vodu, prenosi između ostalog infoservis Babušničkog doma kulture. U nastavku o zdravstvu. Direktor Lekarske komore Srbije dr. Milan Dinić i predsednik Upravnog odbora Lekarske komore Srbije dr. Milan Simić danas su u Pirotskoj bolnici održali tribinu koja je posvećena nacrtu zakona o zdravstvenoj zaštiti. Na tribini je pored nacrta zakona o zdravstvenoj zaštiti bilo reči o nacrtu zakona o zaposlenima u javnim službama, kao i o uvođenju sistema dijagnostičkih srodnih grupa u finansiranju bolničkih ustanova u Srbiji. Direktor Lekarske komore Srbije dr. Milan Dinić istakao je da je Pirot primjer dobre prakse jer se već par godina izdvajaju sredstva za finansiranje stipendija deficitarnih specijalizacija. Zakon o zdravstvenoj zaštiti konačno rešava neke probleme koji su bili ranije, da kažem,
prepoznati i daje jednu novu dimenziju zdravstvenom sistemu. Na šta mislim pre svega? Rešeni su neki pitanje, sada govorim prvenstveno ispred Lekarske komore Srbije i ono što je, da kažem, sa stanovišta lekara. Rešen je problem obavezujućih protokola lečenja po kojoj će biti tretirani i prepoznati po prvi put u našem zakonu. Rešen je problem plaćanja lekara koji odlaze na specijalizaciju, jer mi smo imali ranije situaciju da lekari u domovima zdravlja ne budu upućeni na specijalizaciju zato što nemate mogućnost da neko plati zamenu. Od 2016. godine na osnovu toga i na osnovu analize tog problema u konsultacijama sa direktorom Doma zdravlja i direktorom opšte bolnice Pirot i projekcije odlaska lekara u penziju, mi smo krenuli sa projektom stipendiranja deficitarnih specijalizacija, deficitarnih za naše zdravstvene ustanove. Da kažem da je trenutno naših 10 lekara na specijalističkim studijama, petoro njih je na drugoj godini specijalističkih studija i petoro je na prvoj godini specijalističkih studija. Kogod pogleda prvu verziju nacrta, ono što je izašlo iz Ministarstva zdravlja kao radna verzija i pogleda sada, vidjet će brojne promene, a onda može da vidi da su to sve uglavnom i promene koje smo predlagali mi kao lekarska komora. Upravo onaj deo priče koji je vezan za uticaj Lekarske komore Srbije je i taj deo priče koji se odnosi na to da po prvi put će lekari iz Lekarske komore biti članovi svih republičkih stručnih komisija. Direktor Doma zdravlja Pirot, dr. Radovan Ilić, ocenio je rad Lekarske komore Srbije pozitivnim jer se kroz predloge koje daje komora donose zaključci za buduću regulativu zdravstvenog sistema. Meni je drago da danas u našoj sredini imamo najviše predstavnike Lekarske komore i svakako da ova Lekarska komora, ponovit ću opet, prepoznate dobre primere u lokalnim sredinama i to podržava, zašto da ne, da to ne bude i neki univerzalni model za druge sredine u našoj državi. Pre tribine, direktor Lekarske komore Srbije i predsednik upravnog odbora sastali su se sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem. Zaključci sa sastanka su da je Pirot jedan od gradova sa pozitivnim ishodom jer se uspešno rešava kadrovski deficit, a glavni cilj je adekvatna zdravstvena zaštita građana. Dakle, na današnjoj tribini govorilo se o nacrtu zakona o zdravstvenoj zaštiti između ostaloga. Sada govorimo o značajnom datumu koji se obeležava sutra, dakle prema kalendaru javnog zdravlja, 20. mart, obeležava se kao nacionalni dan borbe protiv raka dojke. Cilj kampanje je da se skrene pažnja na rasprostranjenost ove bolesti, na podizanje svesti o značaju prevencije i ranog otkrivanja raka dojke, kao i o palijativnom zbrinjavanju osoba obolelih od ove bolesti. Rak dojke je vodeća maligna bolest kod žena u razvijenim i u zemljama u razvoju. Prema broju umrlih od raka dojke, Srbija se nalazi na drugom mestu u Evropi, odmah iza Makedonije. Najveći broj obolelih žena i u našoj zemlji je starosti od 50 do 65 godina života, ali se trend porasta broja obolelih spušta prema mlađem godištu. Centar za prevenciju Doma zdravlja Pirot povodom ovog dana organizovaće niz aktivnosti. Toplički centar za demokratiju i ljudska prava, Udruženje tužilaca i zamenika javnih tužilaca Srbije i Užički centar za ljudska prava i demokratiju organizovali su u Pirotu i okrugli sto o temi javna potrošnja u Srbiji, građani i pravosudne institucije u vrtlogu političke korupcije. O ovoj temi govorili su Dragan Dobrašinović iz Topličkog centra za demokratiju i ljudska prava, profesor dr. Miroslav Prokopijević sa Instituta za evropske studije i novinar Vukašin Obradović. Okrugli sto je deo projekta Građansko društvo i pravosuđe ka više transparentnosti i borbe protiv korupcije u javnoj potrošnji, koje se realizuje uz podršku delegacije Evropske unije i Kancelarije za saradnju sa civilnim društvom Vlade Republike Srbije. Centralna tema projekta je mapiranje koruptivnih rizika. Sve ono što završava u privatnim džepovima, u stranačkim kasama, na svim onim adresama koje nisu prave, dakle, koje nisu prepoznate u osnovi kao neko ko bi trebao da bude korisnik tih sredstava, sve to jesu pogrešne adrese. Dakle, političari, razni moćni ljudi, tajkuni, dakle, svi oni koji su blisko vezani, koji su direktni nosioci političke moći i direktno vezani za politiku kroz raznorazne aranžmane poslovne i političke. Osnovni cilj projekta je unapređenje stanja u sistemu javne potrošnje, koncipiranjem i zagovaranjem kvalitetnih rešenja do kojih se dolazi putem otvorene debate i razmenom stavova o stanju u ovoj važnoj oblasti.
Srbija, nažalost, spada u zemlje u Evropi u kojoj ima poprilično korupcije, a sa druge strane, kad se posmatra koliko ima procesa onima koji su napravili prekršaje ili da ne upotrebim neku težu reč, toga ima veoma malo. I cilj ovakvih tribina, razgovora i uopšte čitavog programa je da se nekako građani zainteresuju i njihova udruženja za taj problem korišćenja javnih financija. Ovakav pristup podrazumeva učešće relevantnih aktera koji dolaze iz građanskog društva, nadležnih institucija, pravosuđa, medija i drugih zainteresovanih entiteta. Nezavisnih medija u klasičnom smislu te reči ne bih zapravo rekao da ima. Možemo da govorimo danas o medijima koji rade u skladu sa profesionalnim standardima ili ne. Dakle, ja sam pre za takvu jednu podelu i mislim da je danas u Srbiji jako malo medija koji se pridržavaju etičkog kodeksa i onog što predstavlja osnov zapravo novinarstva, a to je javni interes, interes građana. Dakle, situacija je prilično loše što mediji upravo zbog korupcije pod uticajem političkih, ekonomskih i drugih centara moći. Na okruglom stolu predstavljena su istraživanja i izneti stavovi o izazovima, o koruptivnim rizicima i mogućim mehanizmima zaštite javnog interesa u javnoj potrošnji. Carinici su na Gradini u saradnji sa policijom zaplenili oko 1500 grama neprijavljenog zlata vrednog oko 5 miliona dinara, saopšteno je iz uprave carina. Pošto je vrednost zlata veća od trećine vrednosti automobila kojim su putovala dva državljanina norveške i iračke nacionalnosti kod kojih je pronađeno zlato, privremeno je zadržan i automobil dok su putnici platili i novčanu kaznu od 200.000 dinara, navodi se u saopštenju. Na Gradini su carinici privremeno zadržali i oko 40.000 neprijavljenih evra, saopšteno iz uprave carina. Neprijavljene devize pronađene su kod troje turskih državljana. Svakom od njih vraćen je dozvoljeni iznos od po 10.000 evra, a 37.000 evra je privremeno zadržano, kaže se u saopštenju. Spoljnotrgovinska saradnja Bugarske i Srbije dostigla je milijardu evra. To je više nego ikad, ali i to može i mora bolje, rečeno je na privrednom forumu Bugarska-Srbija koji je održan danas u Nišu. Države su te koje moraju da obezbede uslove da se saradnja proširi, a privrednici da se povezuju međusobno kako bi spoljnotrgovinska razmena u narednim godinama dostigla nivo od 3,5 milijarde. Zaključak je ministarke građevine i infrastrukture u vladi Srbije Zorane Mihajlović i zamenika premijera Bugarske Tomislava Dončeva koji su otvorili poslovni forum. Ovom skupu prisustvovali su i predstavnici okruga, a detaljnije u prilogu kolega iz televizije Zona Plus iz Niša. Srpski i bugarski privrednici, predstavnici uglavnom malih i srednjih preduzeća u Nišu na privrednom forumu razgovaraju o međusobnoj saradnji. Dostigla je nivo od milijardu evra, ali slažu se da može i treba više. Da bi se do toga došlo, potrebno je, kažu, da se prevaziđu neke od problema koji koče povezivanje. Dugo čekanje na granicama samo je jedan od njih. Sluči mi se da mi navam granicata među... Kada sam radio u Sloveniji i još nije bio zaživeo Schengen, granicu između Slovenije i Austrije su prošle 12 automobila za jednu minutu. Kada sam prošle godine automobilom išao u centralnu Evropu, na mađarsko-srpskoj granici, bugarsko-srpskoj granici sam čekao po 3-4 sata. Srbija i Bugarska sarađuju na uvozu i izvozu poljoprivrednih proizvoda, IT usluga u oblasti građevine. Međutim, mogli bi da prošire saradnju i da počnu da izbacuju na domaće i svetsko tržište i zajedničke proizvode. A to može da bude stoka, usluga, tehnologija. Taj proizvod bi mogao da bude ne samo proizvod, robni proizvod, nego zajednički proizvod u oblasti visokih tehnologija i time bi mi mogli da izađemo mnogo iznad trenutnih ponuda jugoistočne Srbije. Ovakvi forumi su važni jer privrednici međusobno direktno komuniciraju i sklapaju dogovore, kažu u Privrednoj komori Srbije. Ako smo vidjeli koje firme dolaze iz Bugarske, rekli su šta ih zanima, koji partneri, koji sektori, koji poslovi,
i takve partnere pripremili, tako da mogu jednostavno odmah da krenu u konkretne razgovore. Spoljno-trgovinskom razmenom od milijardu evra nisu zadovoljni vlasti ni u Srbiji ni u Bugarskoj. Plan je da u narednih 5 godina ona dostigne nivo od 3,5 milijarde, a da bi se to ostvarilo, obe države moraju da stvore uslove za lakše i bolje poslovanje. Želim da mu kažem da smo već dogovorili i konkretne stvari kako da rešavamo probleme vezano za čekanje na graničnim prelazima, što se tiče robne razmene, čekanje ljudi na granicama i kako da rešimo te probleme. Zajednički smo se dogovorili da ćemo se tome posvetiti, kao što smo se takođe dogovorili da ćemo se posvetiti maksimalno upravo ekonomiji, rastu ekonomskih, odnosno robne razmene između Srbije i Bugarske. Trenutno sa Bugarskom posluje oko 3000 srpskih firmi. U Bugarsku se najviše izvoze kukuruz, gasna ulja, olovo, a uvoze bakar i cink. Predstavnici Slobodne zone Pirot, izvršni direktor Dragan Kostić i pomoćnik direktora za marketing Aleksandar Simonović učestvovali su na Grčko-srpskom biznis forumu u Solunu. Sastali su se sa rukovodstvom dve grčke kompanije i razmatrali mogućnosti buduće saradnje. Cilj foruma je promocija poslovnih veza između dve zemlje, obezbeđivanjem korisne platforme za predstavnike kompanije iz obe države radi razmatranja mogućnosti saradnje u oblasti investiranja, zajedničkih ulaganja, unapređenja razmene i drugih. Skupu je prisustvovalo više od 250 predstavnika privrede iz Srbije i Grčke, kao i predstavnici resornih ministarstava dve države. Forum su organizovali Grčko-srpska privredna komora iz Grčke, ambasada Grčke u Beogradu i Enterprise Greece Invest and Trade, kaže se u saopštenju Pirotske slobodne zone. Jedna vest iz obrazovanja. Na okružnom takmičenju iz stranih jezika koje je održano u Pirotskoj gimnaziji, 7 učenika ove škole plasiralo se na republičko takmičenje. Iz engleskog jezika dalje će se takmičiti 4, francuskog 2, a iz italijanskog jezika 1 učenik iz ove škole. U nastavku o sportu počinjemo sa fudbalom. U 17. kolu Prve lige Srbije Radnički je na svom terenu igrao nerešeno 2-2 sa ekipom TSC. U 17. kolu Prve lige Srbije Pirotski Radnički ugostio odličnu ekipu TSC iz Bačke Topole. Beli su do posljednjeg minuta imali 3 boda u svom džepu, a onda na stadionu krenišave muk. Navijači, koji su do tog trenutka sjajno bodrili Bele, ućutko je prelepim golom Tomanović. Radnički TSC 2-2. Bila je to odlična utakmica sa preokretima, lepim golovima, kako su se složila dva trenera na konferenciji za novinare posle utakmice, viđen je fudbal na superligaškom nivou. Iz prve prave akcije i prvog udarca na gol, gosti su u 13. minutu došli u vođstvo. Strelac Silađi. Od tog trenutka Radnički preuzima inicijativu i nakon nekoliko propuštenih poluprilika stiže do izjednačenja golom u 35. minutu. Strelac Dimitrov posle udarca Žerađanina. U 40. minutu Jovanović je zagrejao dlanove simpatizera Belih, ali nije savladao golmana Jorgića. Fudbaleri Radničkog nastavili su hrabro i u nastavku. U 54. minutu beležimo dobar pokušaj Žerađanina. 10 minuta kasnije, 2-1 za Bele. Posle kornera, gol glavom postiže štoper Milan Nikolić. Nakon primljenog gola, gosti kreću u ofanzivu. U 78. minutu, posle jedne neuspešne ofsajd zamke, najbolju priliku na utakmici propustio je Damljanović. Umjesto da šutira direktno na gol, želeo je da asistira svom saigraču i prilika je otišla u nepovrat. Uz veliku podršku sa tribina, Beli su se uspešno branili sve do 90. minuta, a onda grobna tišina na stadionu Krajnišave. Posle kornera, Tomanović je glavom zakucao loptu u mrežu i postavio konačan rezultat utakmice Radnički TSC 2-2. Pa mislim sasvim zasluženo da su moji momci nagrađeni sa ovim bodom. Utakmica po ritmu i po šansama prevazilazi rang druge lige, odnosno prve lige Srbije. Mojim momcima čestitke kao i domaćinu. Jedna sadržajna utakmica, otvorili smo je kvalitetno, dali smo go, imali smo još dve prilike, možda i da utakmicu vedemo što se tiče u mini tok, što se tiče nas. Posle je Radnički Pirot preuzeo
ritam, imali su par udaraca, izjednačili, drugo poluvreme nesvatljivo da napravimo kod prekida, što nije svojstveno jednoj ekipi kao što je TSC sa jednim iskustvom koji mi imamo, da primimo gol iz prekida. Onda smo se malo trgli, mislio sam da je kasno, međutim, moji igrači su pokazali jedan mentalitet, jer ipak izjednačiti na gostujućem terenu u 89. minutu, oni su nagrađeni za svoj trud koji su danas pokazali, mislim da je rezultat sasvim realan. Neshvatljivo je da primimo gol, što kaže kolega, isto kao i oni iz prekida, znači da opet imamo i mi tu neko iskustvo u toj zadnjoj liniji gde dozvolimo da Tomanović skoči maltene čisto. Ali kažem, to su neke dečije bolesti, to ćemo da ispravljamo u nekom narednom periodu. Šteta je što na kraju nismo pobedili, jer smo bili bliži u smislu što je već utakmica bila pri kraju, što se tiče same igre i samih dešavanja na terenu. Ovaj nerešen rezultat je vjerojatno i najrealniji. Tako da, eto, kažem, dobra utakmica, imali smo preko puta sebe ekipu koja hoće da igra fudbal, koja je izuzetno kvalitetna i onda je sa takvim ekipama mi možemo i da se nadigravamo i da igramo i ono što sve što tražimo da sprovedemo. U narednom 18. kolu Pirotski radnički gostuju u Novom Sadu, gde se sastaje sa ekipom Proletera. Gosti Hronike su trener judo kluba Pirot Dragan Zdravković i članovi ovog kluba Danica Ćirić i Jovan Rančić. Dobroveče i hvala vam na vremenu. Hvala vam na pozivu. Vidimo ovde medalje kod Danice i kod Jovana i to su dve od šest medalja koje su članovi Pirotskog kluba osvojili minulog vikenda na Medijana Kupu u Nišu, tako Dragan? Da, jeste. Kako je bilo na ovom takmičenju? Ovo je inače jedan od najjačih turnira u centralnoj Srbiji, koji je u kalendaru Judo Saveza Srbije. Naravno, mi u suštini posećujemo sva takmičenja koje su u kalendaru Judo Saveza Srbije, osim onih koji su u inostranstvu, naravno. Znači, ovo je možda po većini drugi turnir u centralnoj Srbiji, a ove godine je dobio jedan značaj zato što je i bio izborni turnir za juniore, kojih ima četiri u našem savezu, u Judo Savezu Srbije, tako da u juniorskoj konkurenciji je stvarno bila žestoka konkurencija i mi smo kod juniora išli smo sa Nikolom Manićem koji još uvek kada čisto da proba da se oprobe u toj novoj kategoriji koja ga očekuje naredne godine, a ovi pioniri su stvarno bili na visini zadatka, čak i Aleksandar Janjić koji je izgubio u borbi za bronzu, završio na petom mestu, svi ostali su bili tu, osvojili su medalje i ja sam zadovoljan pristupom pre svega koju su deca ostavila, su, da kažem, srce na tatamiju i verujem da u nekom narednom periodu kada dođu neka bitnija i značajnija takmičenja, konkretno pre svega državna prvenstva za starije pionire i mlađe pionire, mi ponovimo ovakve rezultate. Da, i ova takmičenja su dobra priprema upravo za taj još viši nivo. Pa naravno, u suštini i jeste, turnirska takmičenja su napravljena tako da služe kao neka priprema, vrsta pripreme za ono najznačajnije takmičenje, konkretno kod njih u ovoj konkurenciji. I mi ćemo u toku narednog perioda imati još možda dve provere na ovakvim sličnim turnirima, pre onih kvalifikacija i nakon toga nas očekuju kvalifikacije za pionire. Prošle godine smo imali izuzetan uspeh od pionira, verujem da ćemo ove godine biti još bolji. Sada će nam Danica i Jovan za početak reći u kojim su se oni kategorijama takmičili i koje su medalje osvojile. Eto, Danice, da počnemo od tebe. Ja sam osvojila srebro. Takmičila sam se u kategoriji do 44 kg i imala sam četiri borbe. Tri sam pobedila i jednu sam izgubila. Da, to je kategorija starih pionirki, jel' tako? Jovane, ti? Ja sam se borio u kategoriji do 42 kg, osvojio sam treće mesto, bronzu, i imao sam dve pobjede i jedan poraz. I kakva je bila konkurencija? Pa, konkurencija po meni nije bila baš toliko jaka i mislim da sam mogla bolje da... Također. Jovane, oko tebe? Isto tako. Da, nije bila jaka konkurencija. Da, ali ovo je međunarodno takmičenje, Dragane, i još uspešnije, da kažemo, još veći je značaj ovog njihovog uspeha. Jasno, bili su takmičari iz Makedonije, takmičari iz Grčke, takmičari iz Bugarske. Pre svega, turnir je organizovan na najvišem mogućem nivou, znači održanju hali Čair, s obzirom da je Judo Savez sada dobio, naše centralne Srbije dobio
donacije od Judo Saveza Srbije u vidu strojnjača, znači sve to je izgledalo lepo, fino. S obzirom da nije bilo mali broj takmičara, turnir se brzo završio, znači sve službe koje su bile na takmičenju su organizovane, bile besprekorno, tako da smo stvarno završili smo negde oko 16 sati i mi smo nakon toga imali skupštinu Judo Saveza Centralne Srbije. I deca su, ja mislim, zadovoljna, ja očekujem da oni još bolje i vrednije rade, ima tu potencijala da se napreduje i da u nekom narednom periodu, kao što sam i malo pre rekao, da dođemo do mnogo značajnijih medalja nego što su ove sa ovog turnira. Da, kako ste se pripremili za ovo takmičenje, Danice? Pa, mesec dana smo se otprilike pripremili za ovo takmičenje i... Da, vredno ste radili, je li tako, svakog dana. Jovane, kakav je tebi utisak sada posle ovog takmičenja u Nišu? Pa, super. I sad se pripremamo za još jedno takmičenje za oko dve nedelje, isto u Nišu. Ponovo će biti turnir u Nišu. Da pomenemo još četvoro članova koji su takođe osvojili medalje. Pre svega da napomenem da smo mi u takmičarskom procesu i da se pripremamo već unazad mesec, mesec i po dana, ne samo za ovo takmičenje, već za ona sva koja nas očekuje u narednom periodu. Tako da tamo do negde do polovine juna, odnosno do početka juna, gde će nam biti državno prvenstvo za starije pionire, mi ćemo morati ovim tempom da radimo. Nakon toga ide kod nas pripremanje za pojas. Ono što ste drugo pitanje pitali, da pomenemo i da, četvoro drugih. Znači, u istoj kategoriji gde je bila i Danica, imali smo još jednu takmičarku, to je bila Mila Lilić, koja je osvojila bronzanu medalju. U kategoriji do 57 kg imali smo Minu Krstić, koja je takođe osvojila bronzanu medalju, mada sam ja očekivao od nje i više. I na samoj strujnjači je pokazala više, ali eto, poklopilo se da ne bude ta medalja sjajnija. Imali smo Nađu Antić u kategoriji preko 63 kg. Matiju Gvozdenca do 66, čini mi se, kilograma je bio, osvojio bronzanu medalju. I malo pre sam pomenuo Aleksandra Janjića, koji je izgubio u borbi za bronzanu medalju i završio na petom mestu. Naravno i Nikola Manić, koji kao i uvek je ostavio srce na strunjači i pokazao da u njemu i tekako ima kvaliteta za neka mnogo bitnija takmičenja. U svakom slučaju, uspešan ovaj turnir za judo klub Pirot. Kada je naredno takmičenje? Već 31. marta idemo u Niš, turnir Mladost Evrope. To je unazad par godina najjači turnir u centralnoj Srbiji, da dođe veliki broj takmičara iz Bugarske koji tim nižim kategorijama izuzetne borce. I nakon toga, verovatno ćemo i u aprilu imati jedno takmičenje možda u Nišu. Slede nam kvalifikacije za juniore, i državno prvenstvo, zatim kvalifikacije za pionire, starije i državno prvenstvo, i to su neke takmičenje koji obeležavaju ovaj prvi deo sezone. Da. Hvala mnogo na ovom gostovanju i eto i posle narednog takmičenja da se vidimo ovako sa medaljom. Nadam se. Hvala. Bogat, zaista, sportski vikend je za nama, evo i rezultata drugih pirotskih sportista. Na četvrtom turniru Karate 1 premier ligi u Rotterdamu, Piroćanac Uroš Mijalković poražen je u prvom kolu od reprezentativca Hrvatske Ivana Kvesića rezultatom 0-3. U 16. kolu prve futsal lige Srbije klub malog futbola Pirot je na gostovanju u Novom Pazaru poražen od istoimene ekipe rezultatom 2-6. Znatno oslabljeni bez čak pet igrača iz prve postave, izabranici Slobodana Ristića nisu mogli da pruže ozbiljni otpor. Golove za naš tim postigli su Panić i Pešić. U 15. kolu Super B lige rukometašice Pirota poražene su u Adi od ekipe Halas Jožef rezultatom 20-14, poluvreme 7-8. Sa 6 golova najefikasniji igračica na utakmici bila je Agneš Kiralj iz domaće ekipe. Kod Pirota Đorđevićeva je postigla 4 gola. U 22. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot je poražen na gostovanju u Beogradu od Žarkova rezultatom 72-55. Sa 13 poena Rašić je bio najefikasniji u našoj ekipi, Pendić je postigao 12. Rukometaši Pirota propustili su priliku da osvoje važne bodove u borbi za opstanak u duelu sa ekipom Radničkog iz Ćuprije. Iako su vodili u većem delu susreta, u neizvesnoj završnici odlučilo iskustvo gostujućih igrača, koji su na kraju pobedili 28-27. Odbojkašice Pirota nastavile su seriju pobjeda i na gostovanju u Negotinu. Savladale su ekipu Hajduk Veljka sa 3-0 u setovima, iako su igrale bez prvog dizača Ivane Krstić i Danice Petrović.
sa podmlađenom ekipom i muški odbojkaški klub Pirot je sa 3-0 u setovima savladao u Pirotu ekipu Hajduk Veljka iz Negotina. Naša ekipa trenutno je na četvrtom mestu sa 22 osvojena boda. U 19. kolu Omladinske lige Srbije Radio u Pirotu savladao podmladak Radničkog sa 2-1. Gosti su poveli preko Stojanovića. Na 1-1 izjednačio je Kinez Li pred kraj prvog poluvremena, da bi pobedu gostima doneo Babić golom na samom startu drugog poluvremena. U 17. kolu Zone Jug, Tanas Korajić u Pirotu savladao ekipu OFK Niša sa 1-0. Gol odluke postigao je Cenić. U sklopu obeležavanja jubileja 25 godina Fudbalskog saveza Republike Srpske, mlada reprezentacija Srpske do 17 godina sutra igra prijateljsku utakmicu u Bugarskoj. Na putu do Razgrada, mladi fudbaleri Republike Srpske danas su bili gosti Fudbalskog kluba Radnički. Mlada fudbalska reprezentacija Republike Srpske do 17 godina sutra će igrati u Bugarskoj prijateljsku utakmicu sa vršnjacima Ludogoreca, najboljeg bugarskog kluba. Na proputovanju kroz našu zemlju, srpskoj braći s one strane Drine, danas je u Pirotu domaćin bio fudbalski klub Radnički. Ja bih prvo iskoristio ovu priliku da se zahvalim fudbalskom klubu Radnič Pirot, koji će biti naš domaćin u našem proputovanju za Bugarsku. Oni su nam omogućili da danas odradimo ovdje jedan trening, otićemo na zajednički ručak i izrazio bih jedno veliko zadovoljstvo. Mi u sklopu proslave 25 godina Fudbalskog saveza Republike Srpske imamo aktivnosti i imamo sad jednu finu priliku da odmjerimo snage sa fudbalskim klubom Ludogorec, da naši momci vide gdje su u ovom momentu na jedan, možemo reći, organizovan evropski klub i ono što je najbitnije, da se možemo napraviti jednu paralelu u našem radu, gdje smo i koliko smo uspješni i dokle smo stigli. Mlada reprezentacija Republike Srpske odradila i trening na stadionu kraj Nišave. Evo kako je selektor Jelisavac ocenio trenutnu situaciju u fudbalu Republike Srpske, odnosno Bosne i Hercegovine. Ono što je vrlo bitno ove godine, Radnik i Krupa na Vrbasu su ušli u ligu za 6, tako da su automatski obezbijedili opstanak. Borac nije ušao u ligu za 6, ali je drugi u ovoj ligi za opstanak, tako da i on nema tih briga da li će ispasti ili ostati u ligi. Ono što je najbitnije je da, znači, imamo tri kluba u Premier ligi Bosne i Hercegovine, a ove godine, znači, dobit ćemo i četvrtog i mislim da će to biti jedan veliki uspjeh za fudbal Republike Srpske. Kakvu generaciju predvodite? Imali ovdje novih asova? Trebali da obratimo pažnju na neke klince? Pa u svakom slučaju vi znate da je Republika Srpska poznata po tome da daje dosta sportista i ima puno sportista koji nastupaju za reprezentativne selekcije Republike Srbije, ne samo u fudbalu nego i u drugim sportovima, ali svakako ponosni su na Mijata i na ovu generaciju koja je osvojila sa mojim kolegom Paunovićem, kažem i o drugim sportovima, i svakako ono što je nama drago da se mi ovdje osjećamo kao kod svoje kuće i vrlo nam je drago što ćemo danas biti gosti grada Pirota. Republika Srpska od uvek je bila pravi rasadnik sjajnih fudbalera. Mnogi od njih igrali su i u Pirotu. Prvotimci Radničkog sada su Milan Nikolić i Stefan Petrić. Detaljnije i opširnije o svim sportskim događajima večera su u novom izdanju emisije Sportsko srce, koju uređuje i vodi kolega Borivoje Petrovića, koja počinje u 21 sat. Za sam kraj večerašnje hronike, najava poetskog matineja u školi Mladost biće održan ovaj matine u sredu i na taj način biće obeležen Svetski dan poezije, ali i Svetski dan obolelih od Downovog sindroma. Učenici svih razreda recitovaće pesme na srpskom, romskom, engleskom i francuskom jeziku. Priredba počinje u 12:30, dakle u sredu. A sutra u 19:30 je prva repriza nove predstave Narodnog pozorišta Pirot, To kod nas ne može da bude, koja je rađena po motivima dela Radoja Domanovića. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, želim vam prijatno večer.